I dok nam u ušima još odzvanja proslava uspeha Novaka Đokovića, košarkaša, vaterpolista i drugih, došlo je vreme da se vratimo i našoj, nažalost moram tako da kažem, bolnoj tački, fudbalu. Evropsko prvenstvo u Nemačkoj je prošlost, ali svi problemi koje je prvenstvo izazvalo nisu. Turbulencije u Fudbalskom savezu, smene, ostavke, neki čudni izostanci standardnih igrača reprezentacije nisu baš poželjen uvod za ono što počinje danas, Liga nacija i meč sa prvakom Evrope Španijom. O generalnoj situaciji i atmosferi u fudbalskoj Srbiji razgovaram sa fudbalskim trenerom i bivšim selektorom mlade reprezentacije Draganom Okukom. Poštovanje gospodine Okuka i hvala vam što ste našli gost. Hvala vam na pozivu. Moram da vas pitam šta se dešava u gradu, gde je ta atmosfera euforije. Večeras igramo sa evropskim prvakom. Pa izgleda da smo dogurali do dna. Igramo sa evropskim prvacima, nema euforije, nema one atmosfere fudbalske kao što je bila recimo sa Zvezda Bodo Gilmut. Nema jednostavno način igre, situacija oko Fudbalskog saveza, igre na Evropskom prvenstvu, igre na Svjetskom prvenstvu u Kataru, kvalifikacije koje smo imali za prvenstvo Evrope i na koncu to prvenstvo Evrope koje nismo realno napravili rezultat koji se očekivao u jednoj grupi koja je bila prihvatljiva da budemo treći i da odemo dalje. Nažalost, to je prošlost iza nas i sad smo došli u situaciju da ovu reprezentaciju i fudbal gotovo nijedan navijač ne veruje, što je izuzetno porazno. I neki je zadnji moment da Fudbalski savez Srbije, ljudi koji vode savez, sjednu i naprave jednu duboku analizu i naprave jednu strategiju razvoja fudbala sljedeći ne pet, nego 10 godina. Bojim se, ako to ne uradimo dosta brzo, sad smo mi u nekoj trećoj grupi evropske reprezentacije, bojim se da ne dođemo i u četvrtu, petu grupu, tamo sa nekom Luksemburgom, sa Jermenijom i nekim drugim reprezentacijama, a ne da igramo sa jednom Španijom, da igramo sa jednom Njemačkom, Engleskom. Mislim, to je zadnji, 5 do 12, davno je to prošlo, ali je to zadnji moment. Jednostavno, Fudbalski savez tu mora da bude, da pokaže snagu. On vodi fudbal i on treba da povuče poteze. A jedan, po mom mišljenju, i od ovih poteza je da napravi neku strategiju razvoja fudbala, edukacije trenera, obuke edukacije mladih fudbalera, mladih selekcija. Ne samo da naša reprezentacija i ovo što sad imamo, naše mlađe kategorije u 21, već tri evropska prvenstva ne igra. Znači, reprezentativci koji bi trebali sada da zamene ove reprezentacije, već tri evropska prvenstva nisu na evropskom prvenstvu. Prema tome, to je jedan zadnji moment. Nadam se da ima tamo pametnih ljudi, školovanih ljudi da naprave tu strategiju i da krenemo. Mislim da ako to ne uradimo brzo, da će biti još gore. Selektor ostaje isti, dakle nije smenjen. Da li je to dobra odluka po vama? Pa gledajte, ova reprezentacija sa selektorom je otišla na dva velika takmičenja. Igrala je sjajno u kvalifikacijama za Katar, svjetsko prvenstvo, ali tamo su napravili jedan izuzetno loš rezultat. Ne na meri onih očekivanja, ne na nivou kvaliteta i talenta koje je imala ta reprezentacija. Kroz kvalifikacije koje smo imali za prvenstvo Evrope, veoma laganu grupu, ponovo nismo blistali u konkurenciji Crne Gore, Bugarske, Mađarske. Izborili smo i to je uspeh otići na evropsko prvenstvo. Ponovo na evropskom prvenstvu nismo bili na nivou. Otišla je Slovenija, mi nismo. I mislim da je negde u dubini i fudbaleri. Druga što je javnost, što stručna javnost izgubila poverenje u Pixija, nego su izgubili, svi su izgledi igrači, njegove vrednosti, njegov kvalitet. A kad igrač izgubi poverenje u trenera, onda je to mnogo teško. To je najteža stvar za trenera. I sad igramo sa njim, trenerima, možda on može da okrene situaciju, ali sve ovo što se dešava, otkazi fudbalera, zahvaljivanje nekim fudbalerima, mi nismo niti Španija, ni Brazil, ni Francuska, Engleska, Njemačka, da imamo 30, 40, 50 igrača koji mogu da igraju kvalitetna takmičenja. Mi smo jedna mala zemlja, možda imamo 15-20 reprezentacija koji mogu da odgovore zahtjevima modernog fudbala, a mi se tako lako odričemo, kao što smo prije odričali Baneta Ivanovića, Nemanje Matića, sad se odričemo jednoga Tadića. Vidimo da jedan Modrić sa 38 godina igra u Hrvatskoj, Ronaldo sa 40. Sad kažu nije Tadić Modrić, Tadić je za ovu reprezentaciju Modrić. A mi se tako lako odreknemo takvih igrača.
Posle toga selektor se odrekne i 7-8 igrača koji su bili na evropskom prvenstvu i onda dolazimo u situaciju komičnu da 3-4 igrača se zahvaljuju da imaju povrede, a danas na društvenim mrežama vidimo da oni treniraju nasmejani na treningu Al-Hilala. Je li to neki poseban režim? Videli smo da su fotografisani i Mitrović. Postajemo na neki način i komični, jer tu se pokazuje snaga ne selektora, tu se pokazuje snaga Fudbalskog saveza Srbije, jer imaju procedure. Ja kad sam bio selektor mlade reprezentacije, takva je procedura, to diktira UEFA. Ti pozoveš, klubovi su dužni da puste igrače. Ako je povređen, on dolazi u matični savez, matični doktor ga pregleda i kaže povređen, vrati se u klub. Sve to sad izostalo, znači da se nešto dešava iza. Da li ti igrači nisu zadovoljni atmosferom, da li nisu zadovoljni pozicijama koje igraju u reprezentaciji. Da jedan Vlahović, koji je jedan najvredniji centarfora, Sergej Milinković-Savić, Mitrović, da nisu u ovoj reprezentaciji. Postaje nam na neki način smešni, komično i to tako prolazi i mi to guramo po tepih. Bojim se da je zadnji moment sve ova situacija što govorim. Svaka čast i ovim momcima koji će večeras igrati i sigurno da će dati maksimum. Ali ne igraju ovi igrači ni što su otkazali selektoru Pixiju. On nije htio da to obrazlaže. Zašto? Ne igraju oni za Pixija, oni igraju za Srbiju. I nije važno da li je Dragan Oka, Pixi, sutra neko drugi. Ali nešto se tu krupno dešava u toj našoj selekciji. Ako stalno govore atmosfera je super, atmosfera nikad bolja i tako dalje. Mislim da mnoge stvari tamo ne štimaju. Ne ulazim ja ove rokade u Fudbalskom savezu, odlazak generalnog sekretara, sportskog direktora, zašto, kako, potpredsjednika Nedimovića. To je druga stvar. Ali ovo, bojim se, sva ta situacija da nas vodi i dovodi u jednu situaciju da moramo dobro razmisliti ovo što sam već rekao, da bi krenuli napred, moramo nešto podhitno, evo rekao sam dve, tri stvari, da uradimo da bi bilo bolje. Gorak ukus je ostavilo evropsko prvenstvo, naravno što ste vi spomenuli, ali mene zanima šta je to nedostajalo, po vašem mišljenju, nakon evropskog prvenstva? Da li su falile te neke konkretne analize, konferencija za štampu, adekvatna da se sazove? Mislim da, već sam rekao, to je ekipa, ova naša reprezentacija sastavljena od igrača koji su bili omladinski prvaci Evrope, svjetski prvaci U20 i to je reprezentacija koja ima kvalitet i ona vredi na tržištu puno više. Zašto nije igrala na nivou tih vrednosti svojih ili blizu tih vrednosti? Da jedna Slovenija koja je dva puta jeftinija ekipa na tržištu, niko ni Mitrovića, ni Sergeja Milinkovića, ni Tadića ne voli i ne kupuje i daje ogroman novac zato što je zgodan, nego što igra dobro fudbal, što toliko vredi. Zašto oni nisu igrali na nivou tih svojih vrednosti? To je pitanje za stručni štab, za analizu. Da li je to napravljeno u Fudbalskom savezu? Da li se, bojim se da se sve radi na neki način ad hoc. Ajde, to će proći, ide sad Liga nacija, uigrat ćemo ekipu. Ne ide to tako u fudbalu. Ovo da se uigravamo, kako da se uigravamo ako 12 igrača nema koji su bili na evropskom prvenstvu. To je više od pola igrača. Uz 5 debitanata, znači samo 7 igrača je ostalo. Pa to, kažem, ne može sebi da dozvoli ni Brazil, ni Argentina, ni Engleska. Znači, izostalo je sve. Izostalo je jedna studiozna analiza, prezentacija, analiza stručnog štaba, šta se je dešavalo u Njemačkoj, zašto nismo igrali na nivou. Ne analiza samo selektora. U Fudbalskom savezu imaju i stručni odbori, komisije koje analiziraju, pa da vidimo, tamo ima 5-10 ljudi koji sjedi da vide i oni šta oni misle. Ne samo analiza selektora. To je jedan segment. Drugi segment je šta kažu ljudi stručnog odbora i stručnih komisija. Da li je to baš tako kao što selektor kaže? Da li smo imali objektiv? U Kataru smo imali masu povreda, pa je to narod prihvatio. Ali ovdje je bilo sve idealno, rezultat izostao. Kažem, jednostavno, mnogo tu toga i da kažemo hvali i da je došlo u ovoj situaciji da atmosfera. Pixi veruje, Pixi hrabri sebe, Pixi je veliko ime fudbalsko, njegov autoritet kao igrača još ga drži na ovoj poziciji. Pitanje je koliko ga drži autoritet trenera. Kod trenera je najvažniji autoritet znanja.
a svaki drugi, i u vašem poslu, i u bilo kome, svaki drugi autoritet brzo propadne. Autoritet znanja, on traje i opstaje. Izvinite, na kratko vratimo samo na sadašnji trenutak. Pred kraj smo, pa da li u ovoj čudnoj atmosferi možemo uopšte da predvidimo kakvi će biti rezultati ovih sadašnjih utakmica, Španija, posle Danska? Pa gledajte, mi smo uvijek euforični. Neverovatno kako smo bili euforije u Katar, u Njemačka, Evropsko prvenstvo. Sad nema nikakve euforije. Ako ima neke lagane prednosti za nas, nadamo se da ovi Španci obično posjeti velikih uspjeha bilo koje selekcije na Evropskom prvenstvu. Španija nisu, na neki način su potrešeni i ne igraju, da kažemo, 100%. Ako imamo neku šansu da se suprotstavimo ovoj Španiji, to je što nema euforije, što smo svi na neki način, ja sedim u kafani, u kafana, prežalili ovu reprezentaciju, maltene, neće on nama dati 5 komada, ni 3 komada, nisu ni Englezi dali, ali očekivati nešto, jedino možemo očekivati da ti momci izgaraju, bez obzira što bit će i debitanata da izgaraju, i kaže neka prednost koju ima da je Španci, dolaze prva utakmica poslije velikog uspjeha, potrošeni su, istrešeni su, mi smo... Nama je domaći teren. Ma domaći teren ništa, to ne znači previše. Mislim da neće danas biti ni puno publike. Ako bude, zamislite, Španiju je prije gledalo na Marakani po 50-60 hiljada, pokojni Petko bio kao selektor kad smo je placirali. Sad ako bude 20-25 hiljada, znači nema ni publike, nema ni pritiska. Ajde da se podržimo ponovo, to je jedino. Nemamo i drugu selekciju, imamo Srbiju. Bez obzira ko igra, ovo što smo pričali, to je za neku analizu. A ovo večeras je da podržimo te mlade momke, da pruže maksimum, da vjerujemo mogu da se suprotstave i da vidimo neku budućnost u tim momcima. Da. I najbolje time da završimo i razgovor. Hvala vam najljepša, gospodin Okukar, što ste bili naš gost večeras. Hvala i vama. Okrnjeni ležeći policajci konstantno su prepreka na putu, zbog čega i dalje stoje oštećeni na kolovozu, koji ih rastura, koji ih ne popravlja. Saznat ćemo u priči. Nine Brkić. Ležeći policajci kao jedan od najefikasnijih rešenja za smanjenje brzine znatno utiču na bezbednost u saobraćaju. To se zvanično zovu usporivači saobraćaja, mi ih vozači, tako zovemo ležeći policajci. Oštećeni su zato što su gumeni, zato što je loš način montiranja i trebalo bi da budu ovi betonski, što se kaže, malo veći na prelascima, da bi vozači usporili, da bi imali predstavu zašto je bitno da se uspori zbog samih pešaka, zone škole itd. O propisanim usporivačima saobraćaja već više puta se pisalo i govorilo u našem gradu. Iako su mnogobrojni, većina njih su oštećeni. Međutim, postoje i ljudi koji ih iz nepoznatih razloga kradu. Imali smo primjer od pre par godina u Batajnici gde je čovek skinuo ošrafio ležeći policajac i stavio na ulasku ispred svoje vulkanizerske radnje, iako se nalazi to u zoni škole, eto, nemaju ljudi svest kad je to u pitanju. Kako naš sagovornik tvrdi, većina njih je oštećeno slučajno, zbog lošeg načina montiranja. Ovde smo isto videli primer jednog oštećenog ležećeg tog policajca ili usporivača, ali nikoga nije ukrao, samo su ga ljudi oštetili, bacili sa strane. Nina Brkić, Televizija Nova. Toliko od nas za danas. Vidimo se i sutra od 18.30. Ostanite uz Dnevnik i prijatno večer.